DRAGHI GIACI Dobrodošli na još jedan sat bosanskog jezika. Na današnjem satu radit ćemo odlomak iz putopisa Evlije Čelebije koji se odnosi na staro Sarajevo. Evlija Čelebija je turski putopisac iz 17. stoljeća. Putovao je po Osmanskom carstvu i van njega, sam ili u pratnji velikih državnika – a najčešće kao pratilac Melek Ahmed Paše. Napisao je opsežan putopis koji sadrži opise zemalja, gradova i krajeva kroz koje je proputovao, te opise svega onoga što je na putu vidio i doživio. Putopis Evlije Čelebije ili Sejahatnama, kako glasi njegov originalni naziv, ima deset tomova – u kojima se nalazi opis zemalja i mjesta koja je putopisac proputovao, te opis svega onoga što je na putovanjima vidio i doživio. Onaj dio putopisa u kojem se govori o južnoslavenskim krajevima preveden je 1957. godine. 1999. godine izlazi kao posebna knjiga – onaj dio u kojem se govori o Bosni i Hercegovini. Odlomak koji radimo na današnjem satu predstavlja dio putopisne proze koja se odnosi na staro Sarajevo. Grad Sarajevo. Odlomak iz putopisa Evlije Čelebije. Sturskog preveo Hazim Šabanović. To je krasan i malen grad, sazidan od kamena na jednom visokom brdu cjelokupna njegova površina iznosi upravo 400 koraka. Na sjevernoj strani mali hendek, ali sa kibla sve dolje do rijeke Miljacke ima provalija kao pakao, duboka za dva minareta. S ove strane tvrđava je jako ruinirana, ali joj se otuda uopće ne može nauditi. Međutim, sa strane druma i za mokro I od havale što se nalaze s onu stranu de Girmenlije, ova je tvrđava u tako ruiniranom stanju da nikako ne bi mogla odoljeti udarcima topa. U njoj se nalazi dizdar i posada. Ima čvrstu gvozdenu kapiju koja je okrenuta prema istoku. U tvrđavi se nalazi džamija Ebul Feth Mehmed Hana, kuća imama Dvojce Mujezina, i mehtera, zatim žitni magazin i nekoliko vojničkih kuća. Ispred gradske kapije je takav pogled dolje na šeher da se mogu sve kuće izbrojati. Naš gospodar Melek Ahmed Paša obnovio je i popravio ovaj grad i obijelio ga tako da izgleda kao bijelo zrno bisera. Građevine velikog šehera Sarajeva Na sjevernoj, sjeveroistočnoj i zapadnoj strani ovog visokog grada, na terenu i s brdima i dolinama, po pitomim brežuljcima, s desne i slijeve strane rijeke miljetske, po vrtovima i bašćama, nanizane su amfiteralno u grupama krasne i simpatične kuće sa bađama, prizemne i na sprat. Pokrivene su većinom Čeremitom, a neke šindrom. Svaka kuća ima živu vodu. Ovako veličanstven šeher je središte velikog ejaleta, koji se po starom kanunu Sulejman Hana daje carskom veziru Strituga. Ejalet Bosna ima sedam sanđaka, 59 zijameta i 1792 timara. Has Paše iznosi 600.050 aspri. Sanđaci, Ejaleta Bosne su sljedeći. Sarajevo ili Saraj Bosna, rezidencija Sanđak Bega, Hercegovački Sanđak, Orahovački Sanđak, Krčki Sanđak, Zvornički Sanđak i Požeški Sanđak. Palate vezira i prvaka. U Sarajevu ima 17.000 kuća prizemnih i na sprat, koje su građene od tvrdog materijala. One su u dobrom stanju, a pokrivene su čeremitom i šindrom. Od njih su najpoznatiji pašni dvorovi. Ostali saraji e jaleta nisu naročito impozantni ni prikladni za paše, jer su to tijesni ođaci ili handan. Znamenitiji su saraj defterdara Musli Efendije dvor glavnog defterdara, ser defterdara Musli Paše i Saraj Eb Paše. Džamije Ima 177 bogomolja s mihrabom. U 77 klanja se džuma namaz. Prva je sultan Fatihova džamija gore u gradu. To je pogodna, malena i skromna džamija. Dolje u Šeheru lijepa je i Ferhad Pašina džamija, koja je pokrivena olovom. Nad njenim ulazom stoji ovaj natpis. Ferhad Beg sazida ovu građevinu, stjecište asketa, dom pobožnih. Bog nam podari njen hronostih. Za ljubav Boga, gospodara svih svjetova. U središtu šehera, Pored Cahat Kule nalazi se Husrev Begova džamija. Njen natpis glasi Bog nam nadahnu njen hronostih, ovo je stjecište dobročinitelja, dom onih koji zahvaljuju Bogu. Ova džamija je dan noć puna posjetilaca, jer se nalazi na najživljem mjestu. To je starinska bogomolja s kamenim minaretom, a sva je pod kupolama koji su prikrivene olovom. Njen je osnivač bio jedan od zapovjednika Sulejmanova doba, a sagradio ju je blagom dobivenim u ratovima. To je džamija koja odiše duhom svog rahmetli osnivača. Kako su njeni vakufi vrlo bogati. Njen je Mutevelija jednom prilikom kada je bila velika i jaka zima u Bosni, naredio u ime Vakufa da se za brojni džemat grije voda u kazanima, koji su veliki skoro kao i marecki, pa je kroz sve hanefijske česme provedena topla voda, kao rajsko vrelo, selsebil. Tu svi pobožni muslimani uzimaju abdest, a kad završe molitvu, blagosiljaju dobrotvora Husrev Bega. Još nekoliko džamija imaju ovakve česme s toplom vodom. Tekst koji obrađujemo na današnjem satu pripada autorskoj bošnjačkoj književnosti. Književni rod je epika. Književna vrsta putopis. O putopisu ste učili u sedmom razredu. Da se prisjetimo, to je posebna književna vrsta u kojoj je putovanje i opis proputovanih predjela povod za šire umjetničko oblikovanje za pažanja, dojmova i razmišljanja o svemu onome što je putopisac vidio i doživio na putovanjima. U putopisu susrećemo opise prirode, historijat, opise ljudi i njihovog načina života. Putopisca najčešće zanimaju sve strane života jedne zemlje i naroda, pa nam ne govori samo o geografskim specifičnostima, nego o prošlosti i kulturi te o sadašnjem načinu života ljudi i o njihovom karakteru. Dok smo čitali odlomak iz putopisa Evlije Čelebije, sigurno ste primijetili veliki broj nepoznatih riječi. Zato, hajde da obogatimo svoj riječnik. Hendek, kanal. Havala, uzvišica. Digirmenlija je dio vratnika kojim je tekao jedan rukav mošćanice, a na tom lokalitetu su nekada bili mlinovi. Dizdar, gradski zapovjednik. Mehter, vojni svirač. Bađe, dimnjaci. Handan, ođaci. Ejalet, oblast, pokrajina, upravna jedinica u Osmanskom carstvu. Čeremit, crijep izrađen od dobre ilovače. Šindra, krovni pokrivač izrađen od cijepane jelove ili hrastove daske, namijenjen za pokrivanje kuća. Zijamet, veći feudalni posjed. Timar, naknada, i to najčešće u zemljišnom posjedu za vršenje vojne službe. Vezir Stri Tuga je vojni čin u Otomanskom carstvu, rang maršala. Sanđak, jeste naziv za administrativnu jedinicu u Osmanskom carstvu. Krčki sanđak ili lički sanđak to je upravna jedinica koja je nastala izvajanjem iz Kliškog sanđaka. Požeški sanđak, administrativna jedinica Osmanskog carstva koja se nalazila na području današnje Slavonije. Deftedar, vilajetski šef finansija. Hanefijski to je jedan od četiri mesheba ili pravne škole u sunnitskom islamu. Sel Sebil, dženecko vrelo. Mutevelija, osoba koja je zadužena da vodi administrativnu brigu o vjerskom životu zajednice. Džemat, jeste najmanja organizacijona jedinica u islamskoj zajednici. Odlomak iz putopisa Evlije Čelebije U kojem se opisuje staro Sarajevo sastoji se iz nekoliko dijelova koji su izraženi različitim oblicima kazivanja. Položaj grada – opisom. Građevi nevelikog šehera – pripovjedanjem. Palate vezira i prvaka – pripovjedanjem i opisom. Džamije – pripovjedanjem i opisom. Tokom analize putopisne proze Evlije Čelebije uočili smo da se ovaj dio putopisa koji se odnosi na Sarajevo sastoji od opisa prirode, opisa naselja, historije grada i opisa ljudi i načina njihovog života. Prema cilju koji je pisat sebi postavio, putopis ima geografski, kulturno-historijski i etnografski karakter. Opisujući Sarajevsku tvrđavu i njene stanovnike, Evlija Čelebija kaže U tvrđavi se nalazi džamija Ebul Feth Mehmed Hana, kuća imama, dvojice mujezina i mehtera, zatim žitni magazin i nekoliko vojničkih kuća. Na osnovu ovih riječi zaključujemo da putopisac ništa posebno nije vidio i doživio u zidinama tvrđave. Opis je bez emocija i vrlo objektivan. Stoga možemo zaključiti da ovaj dio putopisa ima naučno-popularni karakter. S druge strane, kada Evlija Čelebija govori o Novom Sarajevu, njegov stil je emocionalniji i subjektivniji, opisi slikovitiji, a odnos prema ljudima humaniji. Navedeni elementi putopis približavaju književnom dijelu. Po pitomim brežuljcima, s desne i s lijeve strane rijeke Miljacke, po vrtovima i bašćama nanizane su amfiteralnu u grupama, krasne simpatične kuće sa bađama, prizemne i na sprat. Pokrivene su većinom Čeremitom, a neke Šindrom. Svaka kuća ima živu vodu. Za one koji traže više znanja. Svaka građevina u ovom zanimljivom tekstu ima svoju historiju i svoju legendu. U putopisu se spominje Sahat Kula, koja se nalazi uz Husrev Begovu džamiju, a koja ima jedinstve način računanja vremena. Sahat Kula u Sarajevu pokazuje vrijeme ala Turka. Zapravo, to je lunarni sat. Pretpostavlja se da je to jedini sat na svijetu koji pokazuje vrijeme po lunarnom kalendaru. Ovaj sat pokazuje ponoć tačno u momentu zalaska sunca u Sarajevu. Kada u toku Ramazana na sahat kuli od kuca 24 sata, vrijeme je iftaru. Poslije prvog otkucaja na Begovoj džamiji pale se kandili. Obrad u današnje nastavne jedinice za vas je pripremila nastavnica Aldina Šehović. Sretno! i